Ne samo u novogodišnjoj noći, već svih 365 dana ekipe hitne pomoći Doma zdravlja dr. Nikola Džamić brinu kako o Vrničanima, tako i o gostima. Sinoć u 19 časova startovala je dežurna ekipa koja je radila u novogodišnjoj noći. Njih je oko 21 sat posetila direktorka Vesna Malićanin. Večeras, kažem tradicionalno, posećujemo ekipu, moj zamenik dr. Perović i ja smo večeras sa njima da uručimo poklone ispred opštine Vrnjačka Banja u ime predsjednika gospodina Đurovića i njegovih saradnika, prezent za dežurnu ekipu i jedna novogodišnja večera. Ono što sam u razgovoru sa ekipom koja je dežura noćas dobila saznanje da od 19 časova je pristigla noćna ekipa koja će noćas brinuti o sugrađanima opštine Vrnjačka Banja, gostima. Do sada nisu imali nekih intervencija, što se nadamo da će tako i biti do kraja jutra. Što jeste cilj da svi građani koji su večeras u ulozi najlepše novogodišnje noći, gosti Vrnjačke Banje, sa ciljem da se lepo provedu. A mi smo tu, ono što volim da kažem, samo preventivno, ako im zatrebamo. Također iskoristit ću priliku da u ime kolektiva Doma zdravlja, u svoje lično ime, u ime ekipe službe hitne pomoći, se zahvalim našem osnivaču, predsjedniku Đuroviću, na prezentu i da iskoristim priliku da našim sugrađanima i gostima Vrnjačke Banje čestitam novogodišnje praznike i božićnje i da im poželim da dolazak u Dom zdravlja zaista kod nas samo bude na preventivnim pregledima. U najluđoj noći dežurnoj ekipi hitne pomoći Vrnjačkog doma zdravlja najviše su se javljali hronični bolesnici. Zabeleženo je nekoliko gušenja, glavobolja i temperatura, ali i tri tuče u kojima ni jedna osoba nije zadobila povrede opasne po život.